70-godišnjica Prijepoljske bitke bit će obeležena u sredu, evociranjem uspomena na izginule junake ove epopeje. Prosečna neto zarada u Prijepolju isplaćena u oktobru bila je nepunih 30.700 dinara. Udruženje osoba sa razvojnim smetnjama Jednakost obeležilo je 3. decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Uoči predstojećih praznika petarde su već prisutne na našim ulicama, a mnogi nisu svesni rizika i posljedica njihove upotrebe. U sredu jutro veoma hladno, tokom dana pretežno sunčano, sa maksimalnih 3 stepena u plusu. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Na spomeničkom kompleksu 4. decembar, podignutom u znak sećanja na jednu od najtragičnijih bitaka u Drugom svjetskom ratu, u sredu će biti održan komemorativni skup posvećen obeležavanju 70-godišnjice od Prijepoljske bitke. U okviru spomen kompleksa Partizanska bolnica bit će položeni venci i odate državne i vojne počasti. Na komemorativnom skupu na herojstvo oko 500 izginulih boraca podsjetit će ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, dr. Tomislav Jovanović, predsjednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović i predstavnik Subnora Srbije. Ove godine pokrenuta je i prva faza radova na sanaciji i restauraciji spomenika, koje finansira Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike. Nakon 7 godina, pošto su ukradene bakarne ploče postavljene početkom 60. godina prošlog veka, 70-godišnjica od Prijepoljske bitke bit će obeležena sa novom spomen pločom sa imenima 497 poginulih boraca, prve Šumadijske, druge Proleterske, treće Sandžačke i druge Dalmatinske brigade. A znaju li Prijepoljci i Prijepoljke po čemu je ovaj datum važan u našoj istoriji? Pa valjda je bila Prijepoljska bitka. Znamo, ali nemamo vremena sad. Mi smo izgubili ove na Prijepolju. Nije to, to je opasno bilo. Nije imalo okolo šuma i ne bi se pobili ljude na Deldi. Dan oslobođenja Prijepolja. Prijepoljska bitka, je tako? Taj datum je bitan za celu našu istoriju. To je bila 6. neprijateljska ofanziva i oni su pokušali da koncentracijom naših ranjenika zarobe sve naše glavne snage koje su bile skoncentrisane na ovom području Brodareva, Prijepolja i Plevalja. Znači, jednom riječju, uništenje narodno-oslobodilačke vojske. Značaj Prijepoljske bitke potvrđen je i odlukom da se ovaj datum uvrsti u datume državnog istorijskog značaja. Ceo kompleks spomen obeležja dobit će i novi izgled. Naredne godine planirana je druga faza radova, kada će se u prostoru iza spomenika napraviti višenamenski amfiteatar na otvoreno. Uređenje parka preko puta spomenika i izgradnja parking prostora planirano je za 3. fazu radova. Prosečna neto zarada u Prijepolju isplaćena u oktobru bila je nepunih 30.700 dinara, što je više za 4,3% nego u septembru. Podatak je Republičkog zavoda za statistiku. U Srbiji prosečna zarada isplaćena u prošlom mesecu iznosila je 43.615 dinara sa rastom od 1,7%, pa prijepoljski prosek zaostaje za republičkim za 30%. Na nivou Zlatiborskog okruga prosek je 37.635 dinara i veći od prijepoljskog za 18,5%. Među 10 opština okruga manji prosek od prijepoljskog bio je samo u Arilju. Rast plata u okrugu za 8,2% ostvaren je zahvaljujući rastu u Kosjeriću od 53% i Priboju za 60%. Širom sveta 3. decembar se obeležava kao Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Osnovni problemi oko 700.000 osoba sa invaliditetom koji žive u Srbiji su siromaštvo, nemogućnost zaposlenja, arhitektonske barijere i raširene predrasude i stereotipi u društvu. Prema podacima iz popisa 2011. godine, u našoj opštini 8,7% stanovništva su osobe sa nekim oblikom invaliditeta.
Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, Udruženje osoba sa razvojnim smetnjama Jednakost je organizovalo malu svečanost za svoje članove i članice i njihove roditelje. Htjela bih da naglasim to koliko je udruženje u stvari znači članovima koji ovdje dolaze i pre svega njima, naravno mnogo i njihovim porodicama koje prosto dobiju negdje to neko slobodno vrijeme od 2 ili 3 sata koliko oni provedu ovdje kod nas dok se mi družimo, radimo nešto. Prosto nisu u dovoljnoj meri socijalizovani, bar što se tiče našeg grada, i nisu dovoljno uključeni u neke društvene aktivnosti, pa je ovo možda neki način da provedu svoje slobodno vrijeme, da imaju neku aktivnost, da nisu samo kod kuće. Pored druženja i prijatne atmosfere, Udruženje Jednakost svojim članovima obezbeđuje i kvalitetne radionice i edukativne programe. Osnovne aktivnosti našeg udruženja jesu radno-okupaciona terapija koju ja vodim, kreativna radionica, imamo šivenje i tkanje, kulinarstvo, fizikalnu terapiju, imamo biblioteku igračaka i to je to. Imamo, da, psihosocijalnu terapiju, da. Imamo i savjetovanje koje je organizovano za roditelje, savjet roditelja. Roditelji i prijatelji osoba sa invaliditetom su zadovoljni kvalitetom i zanimljivošću sadržaja koje njihovi najmiliji imaju u udruženju. Ovdje oni jedno drugo razumiju dok i mi roditelji se razumijemo, zato što smo slične sudbine ili iste ili šta znam, tako. I mnogo nam znači, samo što nam je malo zbog prevoza, zbog invalidne djece koje ne mogu reći, moja ćerka ima jako težak hod. Jer ona faktički nije prohodala normalno nikada, uz moju pomoć ide uvijek. I dok uđemo autobus ili izađemo, kada imamo neki prevoz, mnogo bi nam bilo značajno. Za članove udruženja Jednakost mogućnost svakodnevnog druženja sa prijateljima, kao i učešće u zabavno-edukativnim programima, je značajno. Lepo mi je ovdje, imam dosta, manje više, puno drugara, drugarice. Ja baš volim ovdje da dođem. Pa recimo volim da vezem, da otkem, tako nešto radim. A kad sam na laptopu, isto. Obožavam da radim, da pišem, pa mi se uz muziku i tako nešto, pa super. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se od 1992. godine, kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju kojom se sve zemlje pozivaju na obeležavanje tog dana, s ciljem da se osobama sa invaliditetom omogući jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno sudjelovanje u društvenom životu. Po ustaljenoj lošoj praksi prasak petardi već odjekuje ulicama Prijepolja. O rizicima upotrebe posebno kod dece razmišljamo uglavnom tek kada dođe do posljedica. Upozoravamo vas da su neke od slika koje ćete vidjeti veoma uznemiravajuće. Petarde i vatromet su tradicionalno sastavni deo slavlja pred novogodišnje praznike. Oni kojima slavlju uz prasak petardi pričinjava zadovoljstvo, obično nisu svjesni rizika i posljedica njihove upotrebe. Nepravilna upotreba, što se najčešće dešava kod dece, kod maloletnih lica, ukoliko ih ne bace na zemlju, nego ih bacaju u vazduh, ukoliko ih ne pale šibicama, nego upaljačem, dešava se da petarde eksplodiraju u ruci. U tom slučaju, znači, nastaju teške povrede i mekih i koštanih delova šake sa amputacijom, što sve spada u teške telesne povrede, mogu nastati teške opekotine drugog stepena, ali isto tako i povrede očiju i lica. Takve povrede su teške telesne povrede. Pokušajte da zamislite nekog sa desnom šakom na kojoj nema 2 ili 3 prsta. Detonacija jedne petarde oslobađa buku jačine 120 decibela. Dakle, može doći do akutnog oštećenja sluha. Poređenje radi, reći ću vam samo da avionski motori prave buku jačine 120 decibela. Izazovu kupovine i upotrebe petardi najteže se odupiru deca, kojima je to jedan od omiljenih vidova zabave, a evo što kažu oni koji o tome treba da vode računa. To je opasno, ruke, oči. Ja ne kupujem stvarno, nikad i traže da je, ne kupujem, nikad nisam ne kupovala, ne znam. Nije dobro za decu, nije sigurno dobro. A ovi nelegalni prodavci petardi? To treba da inspekcije rade svoj posao. To je stvar svakog pojedinca. Znači, djeci nikako petarde u ruke. Ima ih previše i nije dobro. To bi trebalo kažnjavati.
Zakonom nije regulisano da li i koliko prodavnice pirotehničke opreme moraju biti udaljene od škola, vrtića, zdravstvenih objekata, ali jeste kako se i pod kojim uslovima može prodavati. Odeljenje za vanredne situacije u Prijepolju skreće pažnju da se pirotehnička sredstva mogu stavljati u promet samo ako su odobrena strane Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, odnosno ako se nalaze na listi eksplozivnih materija za koje je odobren promet na teritoriju Republike Srbije, a koja je naravno izdata od strane Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, jer su ista ispitana od nadležne ustanove i bezbedna za pravilnu upotrebu. Pirotehnička sredstva razreda 1 i 2 mogu se prodavati u maloprodajnim objektima, odnosno prodavnicama oružja i municije, koja posjeduju rješenje o odobrenju za rad izdato od strane Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Inspektor upozorava i na posljedice kupovine pirotehničkih sredstava u nelegalnoj prodaji. Građani rizikuju kupovinom pirotehničkih sredstava na uličnim tezgama da upotrebom istih izazovu trajne posljedice po sopstveno zdravlje i zdravlje drugih lica, odnosno nebezbednom upotrebom mogu nastati posljedice na objektima, požarom ili eksplozijom. Također posebno ističem opasnost upotrebe pirotehničkih sredstava na otvorenom prostoru gdje se okuplja i boravi veći broj lica. Iz policijske uprave najavljuju opsežne akcije suzbijanja nelegalne trgovine petardama, kao i da će protiv onih koji krše zakon biti preduzete mere kažnjavanja. U sredu jutro će biti veoma hladno sa mrazem i temperaturom 5 stepeni ispod nule. Tokom dana uživat ćemo u suncu, ali će biti hladno jer skala na termometru neće prelaziti treći podeljak Celzijusove skale, najavljuju meteorolozi. Slične vremenske prilike bit će i u naredna dva dana. U noći između petka i subote prognozirano je na oblačenje sa kišom i snegom. Ovog decembra u S-Komercu Podravka kokošje supa 62 grama 29 dinara, Vegeta 1 kg 299 dinara. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. 70-godišnjica Prijepoljske bitke bit će obeležena u sredu, evociranjem uspomena na izginule junake ove epopeje. Prosečna neto zarada u Prijepolju isplaćena u oktobru bila je nepunih 30.700 dinara. Udruženje osoba sa razvojnim smetnjama Jednakost obeležilo je 3. decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Uoči predstojećih praznika petarde su već prisutne na našim ulicama, a mnogi nisu svjesni rizika i posljedica njihove upotrebe. U sredu jutro veoma hladno, tokom dana pretežno sunčano, sa maksimalnih 3 stepena u plusu. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje emisije Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i prijatno.